Pirotski radnički protiv jedinstva iz Paraćina doživao debakal kakav u gradu na Nišovi nepamteni najstari navijači belih. Gosti su pobedili sa 5-1, ali pre svega zahvaljujući greškama naših futbolera. U bedljivoj pobedi Paraćinaca doprinio je i sudija Jovan Bojčić iz Niša, koji je u prvih desetak minuta bio centralna figura utakmice, nažalost u negativnom smislu. U treći minutu kratka lopta Stojanova, Dojčić ruši Pavlovića, a arbitar pokazuje direktan crveni karton. Ako je u toj situaciji bio u pravu, Bojčić je 8 minuta kasnije oštetio radnički. Kada je duel Stojanova, i Stani Savljević je okarakterisao kao kazneni udrc. Sa bele tačke vojstvo gostima donio je Petković. Samo dva minuta kasnije, neuspešno sa izamka iz belih, asistenciju Andjelkoviću u gol je pretvorio Stani Savljević. Beli se nisu predavali. Odnos korner u prvom polu vremenu bio je 5-2, što najbolje govori o inicijativi. Radnički imao svoje šanse, ali ih nije iskoristio. U 45. minutu nova greška i to je bio početak kraja. Gol je postigao Pavlović. Da je Stojanović u zaustavnom vremenu prvog dela iskoristio stopostotnu priliku, možda bi se nešto i promenilo. Ovako ostalo je posle prvih 45 minuta 3-0 za goste u nastavku beli očajni. Svi su na tribinama jedva čekali kraj utakmice. Drugim golom Stanisavljević u 54. minutu povisio na 4-0, a rezervista Lazić se u listu strelac upisao u 67. minutu. Na kraju samo gol za radnički. Posle asistencije Radivojevića, golmana jedinstva savladoje Stojanović. Radnički jedinstvo Paraćin 1-5. Da sad nešto mnogo reći, da bude pametno, ne znam šta reći rezultat, govori najviše rezultat, je debakel klasičan i to na domaćem terenu i ovaj, eto, pre svega da iskoristim priliku stvarno da se iskrenu svoje ime i ime i ovih momaka, ovaj, izvinem iskrenim ljubiteljima futbola i, i navijačima, pravim navijačima radničkog za ovo što su danas preživali, a što smo mi doživjeli na terenu, ovaj, Pa je, yes, srušilo se sve to u prvih 7-8 minuta, ne znam, mi smo već izgubili centralnog igrača odbrane i mislim znamo da nam je dojki stup kompletne ekipe, pravili rotacije, posle toga došli penal, brzo drugi gol, onda smo delovali bar meni da, da kao ekipa koja nema, nema, nema veru da, se, da može da se vrati, a opet smo pokazali jednom delu prvog polovremena na 2-0 da smo došli u par nekih izgledenih situacije, možda, možda da smo tu dali gol. Ovaj, možda bi nešto, nešto malo energijski se pomerili, ali generalno puno problema, puno posle izlazak drugog centralnog beka i tako, mislim, mnogo nekih stvari koje su desile neverovatnih za, za, za 30 minute igre. Videli ste sami, mi smo danas imali, odigrali smo jednu fenomenalnu utakmicu. Uh, moj, moji momci su, znači, ne znam, ja sam oduševljen kako su odigrali ovu utakmicu, mislim da smo zasluženo pobedili. Beli nemaju mnogo vremena da se oporave posle ovog teškog udarca. U narednom kolu igraju brzom brodu sa ekipom OFK Brzi brod.